sve tri teorije nastanka svijeta su vezane za Boga. Sa jednom ili drugom vrstom. Voda je stvorena od Boga kao messenger, nosioc informacija. Jedina stvar na svijetu koja nije prirodni element je voda i to je kreiran element, namjenski. Ružno je govoriti riječ Bog, pošto nas odmah ljudi vežu sa religijom, ali recimo kreator, pošto sad i na najvećem nivou svjetske naučne elite se govori da je univerzum inteligentan. Znači, nema više nije to više teorija zavjere. Sad je to na nivou svjetske naučne organizacije se govori o inteligenciji univerzuma.